nej intressant nyhet att prata i det oko i odnosi na muškarce. Sada muškarci ostvaruju pravo na porodičnu penziju sa 55 godina života. Morate priznati da je to mlad čovjek za penziju. Treba da se tačno izvedu računica da ima šta to znači. Kad pomerite jednu godinu, koliko ona trenutno utiče, koliko dugotrajno utiče na ceo sistem i da li će to doprinosi nešto stabilizaciji sistema ili ne doprinosi. Indeksacija nakon 2010. godine zavisit će od ekonomskog rasta. Dakle, ukoliko ekonomski rast bude veći od 4% i penzije će biti indeksirane u određenom procentu. Dakle, one će se prilagođavati sa rastom društvenog proizvoda, ali za niži iznos. I na taj način će se obezbediti dugoročno niže učešće izdataka za penzije u društvenom proizvodu. Ukupan deficit ove vlade od novembra prošle godine je 120 milijardi dinara, za koliko otprilike su povećani transferi penzionom fondu. I zaleđene penzije nisu održive ukoliko bude padao broj ljudi koji rade, a samim time i doprinose koji se uplaćuju penzionom fondu.